budžet za 2024. godinu u Republici Srpskoj biće nešto veći od 5,5 milijardi maraka. Stiže i milijarda novog duga. Ko će se dobro provesti sa novim budžetom, a ko će se provesti kao bos po trnju, komentarišemo jutro sa profesorom doktorom Milenkom Stanićem. Dobro jutro i dobro nam došli. Dobro jutro, željena. Dobro jutro gledalcima BN televizije. Šta vi kažete? Hoće li biti onih koji će se dobro provesti i onih koji će biti kao bosi po trnju? Pa uglavnom ima, ako je onih potrošača budžeta koji su, moraju biti zadovoljni sa sredstvima koji su planirani, pitanje sad ostvarenja, ali mnogi korisnici budžeta bit će baš u problemu jer su im značajno skresane stavke i osnove po kojima mogu trošiti finansijska sredstva. Tako je, ta ministarstva ćemo ostaviti za kasnije da komentarišemo. Najvažnije oblasti koje su obuhvaćene ekonomskom politikom su održivost, konkurentnost, a kao ekonomske mjere su konkurentnost privrede, javna preduzeća, obnova i modernizacija transporta, zelena agenda i obrazovanje. To će biti u 17 reformskih mjera, kazao je premijer. Šta kažete na ovo? Pa uglavnom iz godine u godinu se ponavljaju ti prioriteti. Očigledno da bi mjere ekonomskih reformi trebali budu usklađene s budžetom. Pa jel uspijevamo? Apsolutno ne. Zato se i ponavljaju. Dakle, pokušaju stalno se iznova. Ponavljaće postavlju... se dok se ne dođe. Tako, do isti ciljevi, ali evidentno, na primjer, ako je prva mjera i prvi cilj ekonomskih reformi, konkurentnost privrede, podrška privrede, a kad pogledate strukturu budžeta koji treba da isprati, jel'i? Te politike, onda vidite da su svi resori koji pokrivaju privredu umanjena sredstva. Tako da očigledno je raskorak između na jednoj strani budžetske politike i na drugoj strani postavljenih ciljeva reforme u ove tri godine. Šta kažete na to što je nekima budžet ostao nepromijenjen, a nekima se znatno promijenio? Na primjer, mene je iznenadila vijest da će, na primjer, Ministarstvo zdravstva biti dosta, za oko 7 miliona maraka će biti kraće nego što je bilo prošle godine, pa Ministarstvo privrede, poljoprivrede, pa Ministarstvo trgovine i turizma za prostorno uređenje. Zašto je svima njima skraćen budžet? Šta kažete? Pošto je budžet uvećan za razliku od prethodne godine. Otvoreno, problemi u budžetu se više ne mogu prikriti. Ogromni su problemi u punjenju sredstava i budžeta. I logično je da u tom smanjenom punjenju budžeta i preuzetim i porastu obaveza da neko manje dobije. Ono što jeste iznenađenje da su svi resori koji pokrivaju privredu, a to su dakle, ministarstvo građevinarstva, ministarstvo poljoprivrede, ministarstvo turizma, trgovine, ministarstvo dakle, preduzetništva, ključna ministarstva koja trebaju da prate privredni razvoj iz koga se puni budžet, trebali su više sastava ili bar da ostanu na nivou od prošle godine, njima je budžet smanjen. A pojačani su izdaci u ovim ministarstvima koje pokrivaju socijalnu komponentu budžeta. Da li vam je bilo čudno kad ste vidjeli da je smanjen i budžet za obilježavanje dana Republike Srpske, zato što nekako predsjednik Republike Srpske uvijek se drži tog 9. januara i slavimo ga uvijek onako kako treba, kako srpski narod očekuje. E zašto je sad smanjeno i za to? Mislim, da li se pojavio neki problem pa se čak i na tom štedi? Ma jasno, prebacuju se sredstva. Postoje zakonske obaveze iz prošle godine. Obećanje borcima da se uključe u budžet ili sa 2,2 marke na 3 marke za učesnike otadbinskog rata. To je dakle, dogovor vlade i predstavnika boračkih organizacija. Postoje obećanje za povećanje plata određenih kategorija, usklađivanje, prosveta, pravosuđe. Jasno da bi ta sredstva obezbijedila vlada po osnovu tih obećanja, nekome se mora oduzeti, jer budžet je takav kakav je, nema privrednog rasta iz koga bi se generisali novi prihodi. Dakle, od nekoga se mora uzeti da bi se drugim dali i upravo te prioritete određuju nekoliko ključnih članova vlade i u tom smislu su procijenili da mogu da smanje izdatke za ove ključne resore privrede, za obilježavanje dana Republike Srpske, ali određenim resorima koji očigledno imaju veći utjecaj ili ministri koji su članovi vlade iz tih resora imaju veći utjecaj vlade i obezbijedili su povećanje. Kao što je ministarstvo finansija, njihov budžet raste za 12%, što je paradoksalno, naravno, i teško je
to opravdati i braniti pred poslanicima, pred Narodnom skupštinom. Vidjet ćemo šta će danas biti na Narodnoj skupštini, moći će da raspravljaju o tome, ali nije porastao ni budžet predsjednika Republike Srpske. Ostao je isti. Pa evidentno, kad pogledate strukturu budžeta, pitate se logično kakav mi imamo politički sistem. Narodna skupština, 15 miliona konvertibilnih maraka, budžet, predsjednik Republike 56 miliona. Da li je u pitanju republika, političko uređenje, ili je u pitanju ustavna monarhija? Gledajući strukturu budžeta, možemo bliže da kažemo da je u pitanju ustavna monarhija. Monarh preuzima određene nadležnosti izvršne vlasti, što po ustavu nije tako. Dakle, Skupština ipak zakonodavni organ donosi, ima veće nadležnosti od predsjednika Republike. Ali evo, dakle, u tom budžetu za predsjednika Republike 30 miliona je predviđeno za izgradnju sportskih objekata, podršku omladini. 20 miliona je planirano za humanitarne aktivnosti. Onda se postaje pitanje zašto se Ministarstvo sporta značajno umanjuju sredstva, a to je nadležnost Ministarstva sporta. Imamo i Crveni krst i druge humanitarne organizacije koje treba i da rade taj posao. Očigledno se radi o preuzimanju nadležnosti drugih organa. Zato se i otvoreno postavlja pitanje jesmo li republika ili monarhija. Znamo da po ustavu jesmo republika i trebalo bi da bude. Skupština ima mnogo više i sredstava od predsjednika Republike, ali evo, dakle, vidimo da to nije tako. Vidjet ćemo da li će poslanici u tom smislu intervenisati i promijeniti nešto na skupštini koja počinje danas. Pa dobro, ali šta bi mogli da promijene? Obično se žali opozicija, ovi koji su u većini se ne žale na to i izglasaju, tako da obično ne bude problem. Do sad je tako bilo, vidjet ćemo dakle, da li će se nešto promijeniti. Poslanici mogu uvijek amandmanima da intervenišu, pa vidjet ćemo. Recite mi, kako komentarišete to što je budžet našeg predsjednika Republike Srpske ponajveći u regionu? Znatna je razlika sa ostalim predsjednicima. O pitanju je moć, sigurno da u našim uslovima predsjednik Republike je ima veliku moć. Naravno, institucije tako funkcionišu da su evo dali određena ovlaštenja predsjedniku i koje nisu po ustavu i zakonima dati. Jasno, uz tu moć idu i financijska sredstva. Pa evo, prije 10 godina, u stvari 20 godina, budžet predsjednika je bilo 5-6 miliona, dok je predsjednik bio Dragan Čavić. To je, dakle, nakon preuzimanja te funkcije od Milorada Dodika, budžet je povećan neki 10 miliona. Evo sad smo došli do 56 miliona, ali privredni rast i rast budžeta nije ni približno bio rastu te stavke, što očigledno govori da je u pitanju moć koju ima ta institucija u Republici Srpskoj. Ministarka financija, gospođa Zora Vidović, precizirala je da su u budžetu za narednu godinu planirani prihodi po osnovu poreza i doprinosa veći za 10% i zbog toga bi minimalna plata trebalo da bude veća. S druge strane, tražim objašnjenje od vas, poreskom dužniku koji do 1. jula 2024. godine izmiri cjelokupan iznos glavnog poreskog duga i troškove postupke prinudne naplate dospjelih za plaćanje do 31. decembra 2022. otpisat će se pripadajuća kamata po tom osnovu. E sad, mi nešto nije jasno da mi vi to objasnite. Znači, planirani su prihodi po osnovu poreza, ali mi opet nekima otpisujemo te poreze i dugove. Kako to funkcioniše? Na koji način? Na čiju štetu u suštini? Ma jasno, oni koji ne izvršavaju svoje obaveze, to pokazuje kakva je poreska disciplina u našim uslovima. Mnogo je dužnika, neki su i u teškoćama kao privredni subjekti koji idu prema likvidaciji i stečaju, a neki očigledno naklonosti inspekcijskih organa ili koji trebaju da kontrolišu ne izvršavaju svoje financijske obaveze, dug se nagomilava i onda oni ostaju u situaciji da i ako hoće ne mogu izmiriti. Situacija u budžetu je teška zbog punjenja budžeta i vlada sad pronalazi načina da stimuliše te dužnike koji su nisu amnestirani i trebali bi da plate svoje obaveze i način na koji se to radi jeste loš način da nekoga sad otplaćujete, otpisujete obaveze zato što, a zakon je predvidio, zato što nije izvršavao svoje obaveze. Očigledno, kod nas ipak vodi ta politika, pasivna budžetska politika, neaktivna.
u toj pasivnoj budžetskoj politici prvo se razmatraju rashodi, potrošnja, obećanja, zakonske obaveze i kad se utvrdi taj okvir budžetski, onda se razmišlja o prihodima, što je potpuno bi trebalo u jednoj aktivnoj politici da obrnemo situaciju, da vidimo sa čim raspolažemo. Šta imamo pa kako ćemo trošiti? Tako je, pa da, imamo politike, imamo prioritete u ekonomskom programu ekonomskih reformi i onda raspoloživa sredstva da usmjerimo po tom osnovu i da onda gledamo rashode. Međutim, dakle, dugo godina kod nas se vodi jedna pasivna ekonomska politika, pasivna politika budžeta, a ne aktivna. I kao rezultat toga nastaju ove deformacije da se otpisuju obaveze onima koji su trebali da plaćaju te obaveze. Što znači bolje je da ne plaćamo, nekad će nam otpisati. Pa, mislim, na kraju dođe tako. To je upravo informacija i to je signal i drugima da se ponašaju na takav način, a samim tim remeti se normalna finansijska stabilnost u zemlji. Naravno, signali koji se daju od vlade je da se stimuliše onaj koji izvršava svoje obaveze, vrlo pogrešan signal svim drugim privrednim subjektima, pa i onim koji uredno rade i uredno posluju. Jer što bih ja bio dobar ako neko drugi nije? Upravo tako, to je vrlo loša poruka i takva budžetska politika ne bi smjela i poreska politika ne bi smjela da se vodi u odgovornoj državi. Šta nam je sa penzijama? Penzije se isplaćuju iz budžeta. Sad kad je nova godina, tu bude usklađivanje penzija, što je dobro, penzije treba da rastu, ali sve veći broj penzionera moglo bi doći nekad i do toga da se izjednači sa brojem radnika. Jesmo li onda u problemu? Pa u problemu smo odavno u budžetu. To je bio i razlog da se budžet PIO prebaci na redovan budžet i mjesečno, svaki mjesec mi imamo značajnu iznos finansijskih sredstava koje se iz budžeta uplaćuju za naše penzionere. To je na mjesečnom nivou trenutno oko 20 miliona nedostajućih sredstava koje se uplaćuju po osnovu doprinosa u fond PIO koji se podmiruje iz redovnih budžetskih prihoda. Iduće godine također se planira taj iznos negdje oko 300 miliona konvertibilnih maraka. To znači uzima se iz redovnih budžetskih prihoda određenim potrošačima budžeta mora biti umanjeno. U ekonomiji nema besplatnog ručka. Ako uzmete sredstva, morate znati kome ste uzeli da bi nekome dali. To je princip koji funkcioniše u ovom slučaju. Dakle, određene stavke budžeta će morati da trpe iduće godine smanjenje, a da bi se održala redovnost punjenja fonda PIO i redovnost isplate penzija. Naravno da je osnovni problem odnos između broja zaposlenih radnika i onaj broja penzionera, 282.000 penzionera, oko 2.000 je u radu trenutno novih penzionera, oko 290.000 je radnika, po najnovim informacijama, s krajem septembra, odnos približno 1:1:18. Koncept penzionog sistema je uspostavljen po odnosu 3,5 radnika za jednog penzionera. Mi dakle imamo približno isti broj radnika i penzionera i jasno je da treba tražiti neke dodatne izvore da bi taj sistem mogao funkcionisati. Da li ste ispratili koliki će biti budžet Ministarstva rada i boračko-invalidske zaštite? Imaće na raspolaganju čak 479 miliona 223 hiljade maraka. Prošle godine je bilo 357 miliona i više. Zaista dosta veća razlika, jel da? To je upravo aspekt socijalne kategorije budžeta. Odnosno, budžet je izrazito socijalni. I u tom smislu su povećani izdaci Ministarstva rada. Ministarstva saobraćaja, na primjer, značajno su povećani zbog toga što je neophodno pokriti određene probleme u poslovanju javnih preduzeća, pogotovo željeznica. Samo za željeznice je planirano 20 miliona. I to je rezultat dakle, te socijalne politike. Inače, socijalna komponenta je dominantna u budžetu. Negdje oko 2 milijarde i 400 miliona je planirano za socijalnu komponentu budžeta. Na drugoj strani, ova razvojna komponenta koja bi trebala da bude značajnija se smanjuje. Tako da ova javne investicije su negdje 62 miliona, negdje 11% su smanjene odnosno prošlu godinu. Vi ste spomenuli Ministarstvo omladine i sporta. Samo da kažemo našim gledalcima, do sada su na raspolaganju imali 88,4 miliona, a sad im je budžet smanjen za oko 15 miliona maraka. I to je znatna razlika. Vi ste već malo pre objasnili to, ali da objasnimo gledalcima. Jasno. Dakle, određene nadležnosti i određene poslove iz Ministarstva omladine i sporta su prebačene
budžetskim iznosom i sredstvima u nadležnost predsjednika Republike, tako da je kao rezultat odobravanje 30 miliona stavku predsjednika umanjena sredstva za Ministarstvo sporta i omladine. On bi trebalo da rade taj posao. Zašto je došlo do takve korekcije u budžetu? Vidjet će poslanici i to je prostor da razgovaraju danas na Skupštini. I kad se ovo saberemo, kako vi komentarišete budžet? Izrazito socijalno usmjeren budžet. Nema svoju razvojnu kategoriju kao rezultat, ali to je već nekoliko godina, to nije samo... I stanje u budžetu se poveća, stanje je lošije i lošije. I vidimo da se i dalje planiraju program ekonomskih reformi za 3 godine koji je predložen. Vidim da je i dalje ta kategorija duga. Najavljuje se povećanje ukupnog duga Republike Srpske sa 6 milijardi i 200 na 6,600, 6,700, 6 milijardi i 800 je 2006. do kada je urađen taj program. Također je otplata duga po tom osnovu prati taj plan, tako da će 2026. planirano je za otplatu duga 1,600 milijuna konvertibilnih maraka. Dakle, nema promjene uopšte politike. Sad se postavlja pitanje gdje ćemo i obezbijediti taj dug, odnosno kredit za ta sredstva. Iscrpljene su očigledno mogućnosti na zapadu, Bečka aukcija obveznica, londonska, to ove godine više nije bilo moguće. Srbija je davala, bankarski sistem Srbije ove godine učestvovao značajno otkupu obveznica Republike Srpske, bilo je pomoć i od vlade Mađarske i taj izvor će se smanjiti i jednostavno nestati. Postoje se pitanje gdje ćemo i dalje uzimati ta sredstva. Jel možemo mi bez kredita i kako funkcionisati imalo? Ovako postavljene budžetske stavke potrošnje apsolutno ne daju mogućnost za bilo kakvo promjenu te politike. Vidim da je ministar financija juče komentarisujući neće Republika Srpska biti nelikvidna. Pronašli su nova financijska tržišta. Vrlo paradoksalna tvrdnja. Dakle, kakva financijska tržišta? Ali nisu otkrili koja. Ja trebalo reći da pronašli smo novu proizvodnju, nove investicije i privrednu aktivnost kojim ćemo puniti budžet. Jasno, u takvim odnosima mora da se prodaje dio imovine Republike Srpske i kao rezultat takvog vođenja budžetske politike mi danas nemamo naftnu industriju ogromnih vrijednosti, nemamo Telekom Republike Srpske, nemamo dio resursa u elektroprivredi po koncesiji, tako će se nastaviti. Dakle, Republika ima svojih resursa i ona će pokrivati te deficite koji se iskazuju u budžetu. Dakle, ove godine je to 200 miliona, planiran deficit prošle godine 250 miliona i stalno se, dakle, planski ide u planiranje većih rashoda nego što su prihodi. Odgovoran domaćin bi trebao da uvećava imovinu, da ono što ostavlja svojoj djeci bude veće nego što je naslijedio, ali očigledno ovdje se radi na tome da domaćin smanjuje imovinu i ostavlja sve manje generacijama koje će posle toga doći. A imamo li mi jedno preduzeće u Republici Srpskoj koje nije zaduženo, ali na bazi garancija vlade Republike Srpske? Javna preduzeća, generalno sva su u problemima, svi imaju kreditne obaveze. I dužni, odnosno finansijeru, uglavnom poslovne banke, zahtijevaju dodatne garancije da bi odobrili, što znači da procjene financijskih organizacija su takve da ta javna preduzeća loše posluju, da imaju loš financijski bilans, bilans uspjeha i bilans stanja i traže dodatne garancije. To je najbolja ocjena stanja u kojem se nalazi javna preduzeća, radi se o velikim uglavnom preduzećima i ako poslovna banka traži dodatne garancije, onda to jasno ukazuje da je stanje u tim preduzećima loše i izdaju se garancije vlade. Naravno, po više zakona to nije bilo ni moguće, nije trebalo da se radi takav posao i zakon o dugu i garancijama Republike Srpske i zakon o državnoj pomoći i sporazum o stabilizaciji i pridržavanju ne dozvoljava takvo ponašanje vlade da se izdaju garancije javnim preduzećima i da se one stavljaju u povoljniju poziciju u odnosu na druga privredna društva. Međutim, očigledno se ovdje radilo o ignorisanju zakonskih okvira i izdate su veliki broj garancija i to je sad velika opasnost za budžet, dodatna opasnost da neko od tih javnih preduzeća ne izmiri svoje obaveze i da na naplatu u roku od 15 dana aktivira se garancija i budžet bude ugrožen, odnosno neki potrošači u budžetu Republike Srpske. Ovo novo zaduženje, je li ono opasno po nas?
Pa u okviru prošlogodišnje, u stvari ovogodišnjeg plana, rade se ta zaduženja, negdje oko 800 miliona do sada preuzeto tih sredstava. Bilo je planirano negdje 1.400.000, tako da po tom planu postoji dalje prostor da do kraja godine se izvrši zaduženja. Problem je svakako što ta zaduženja idu uglavnom otplatu ranijih zaduženja, s tim da svako ranije zaduženje, u stvari novo zaduženje, se radi po većim kamatnim stopama. Pravilo u ekonomiji koje bi se trebalo poštovati jeste da ni u kom slučaju visinu kamatne stope ne možemo prihvatiti veću od rasta bruto domaćeg proizvoda. U najnovijim planovima vlade taj procenat i procjena rasta je od 0,9% do 1,5%, a mi se zadužujemo po kamatnim stopama od 6,1%, što znači da ćemo morati uzimati od budžeta i od ovih redovnih budžetskih potrošača nekih 4%, jeli, da bi izmirili obaveze u budućem vremenskom periodu narednih 5 godina za ta nova zaduženja. Dakle, to je rezultat te nakaradne budžetske politike. Kad već razgovaramo o ekonomiji, recite mi šta mislite o ovoj najavljenoj minimalnoj plati, mogućoj minimalnoj plati od 1050 maraka. Prvo je rečeno da će to biti ta plata kasnije sa toplim obrokom i sa doprinosima, čini mi se, tako da dođe dosta manja. Ali prvobitno je bilo, predsjednik Republike Srpske rekao da će predložiti minimalnu platu od 1050 maraka. Je li izvodljiva? Predizvorna obećanja, jasno je da takva mjera i takav prijedlog nije iza takvog prijedloga rađena ni jedna ozbiljna analiza. Sigurno da ozbiljna analiza će pokazati da to nije moguće, jer će se u sistemu napraviti značajne praznine, veliki broj deficita. Mnoga preduzeća nisu u situaciji, naravno to bi bilo dobro i da se radnici primaju minimalnu platu u tom dijelu. Međutim, evo, dakle, jedna situacija koliko naši ljekari danas primaju, 1600, 1700 korektivnih maraka. I sad treba, dakle, niža stručna sprema ili najniža stručna sprema da dobije na mjesečnu novu 1100. Dolazi do izjednačavanja visoke stručne spreme i niže stručne spreme. To je jedan aspekt, poremećaj potpuno u procesima rada. A na drugoj strani, mnogi privredni subjekti funkcionišu, odnosno rade na tom nivou da bi povećanje iznad 700 konvertnih maraka značilo zatvaranje takvih privrednih organizacija. Teška je situacija u tekstilnoj industriji kao i ranije što je bilo, kožarskoj industriji, ugostiteljstvu, turizmu, i usvajanje jedne takve mjere bi sigurno pogodilo i dovelo bi do suprotnog efekta, odnosno do zatvaranja mnogih preduzeća i otpuštanja radnika. Tako da mislim da će se tražiti neki kompromis. Pretpostavljam da će se razmišljati o cijeni, minimalnoj cijeni rada između 700 i 800 konvertivnih maraka. Da, sad je posljednja priča bila oko 750, da će ostati na tome. Da, to su poslodavci predložili 750, 780 konvertivnih maraka. Rekli su više ne može. Da, to je njihova odluka i to je značajna odluka. Udruženje poslodavaca ima uticaj sigurno svoje članove, privredne organizacije, subjekte, menadžere. I ako bi se išlo iznad tog nivoa, to bi napravilo ozbiljne probleme u prvo odnosima između poslodavaca, pa i privredne komore i vlade Republike Srpske, a na drugoj strani poremetio bi se cijeli sistem. Tako da vidjet ćemo šta će vlada u tom smislu, da li će ignorisati. Očigledno da ovdje mora ignorisati nečije predloge, ili predlog predsjednika Republike, ili ili poslodavaca, teško će biti. Ali koga je lakše ignorisati, šta kažete? Pa vjerovatno će na uštrb poslodavaca traži se neko rješenje, što naravno trebalo bi privrednike ipak više slušati. To je. Ali, na primjer, i ta minimalna plata o kojoj mi sad govorimo je duplo manja od potrošačke korpe, što znači da je i dalje životni standard kod nas veoma, veoma loš. Apsolutno, to je mjera naše produktivnosti, našeg rada i stvaralaštva i ona je jedini izvor realnih prihoda. Koliko nam je produktivnost, toliki nam je i životni standard i to se ne može nikakvom vještačkom politikom, administrativnim odlukama poboljšati. Sigurno da tih 50% potrošačke korpe može da se pokrije prosječnom platom i to je već godinama takav odnos. Prosječna plata 1290 konvertnih maraka, potrošačka korpa sindikalna 2560 konvertnih maraka i to je taj odnos. Problem je što u toj strukturi 70% izdataka za potrošačku korpu
idu za ishranu i za stanovanje i komunalne potrebe, najveći dio, a stalno se smanjuju izdaci za ove druge potrebe, za odmor, zdravstvo, rekreaciju, nauku, obrazovanje, što je pokazatelj lošeg životnog standarda u kojem naše stanovništvo živi. Ajde da završimo našu rubriku tom vašom posljednjom izjavom. Hvala vam mnogo što ste bili naš gost i što ste nam pomogli da razaznamo ovaj budžet koji nam dolazi. Hvala i vama. Hvala puno.